oni su poslali prospekt, program, ideju da se jedna trka održi u gradu Sarajevu, trka koja se istovremeno održavala i u 48 gradova Evrope. Trka je trebala da bude u isto vrijeme za sve te gradove. Jedina razlika je bila što su građani cijele Evrope i svih glavnih gradova Evrope tu trku trčali na svježem zraku, pod suncem, u proljeće, kad su mogli da čuju crku ptica, vihor vjetra koji je prolazio kroz njegovu kosu dok su trčali. Nama je to bilo uskraćeno. Mi smo željeli da tu trku i po cijenu nesigurnosti za život trčimo ulicama grada Sarajeva. Ipak dan uoči te trke mi smo dobili obavještenje od komandujućih iz snaga Ujedinjenih nacija, UNPROFOR-a, da tu trku ne možemo održati iz bezbjedonosnih razloga ulicama grada Sarajeva. Organizator te trke, Sportski savez grada Sarajeva i Olimpijski komitet, su se konsultovali brzo i donijeli smo odluku da trku ipak trčimo. Start je bio u velikoj dvorani, olimpijskoj, a moglo se vidjeti nebo kroz otvoreni krov skenderije, koja je prokišnjavala, bilo je klizavo. Staza je bila dugačka jedan krug, nekih 600 metara. Trčala se po hodnicima koji su bili klizavi, koji su bili uski, između prodavnica koje su imali staklene izloge. Bojali smo se za njihovu bezbjednost. Ipak, oni su to disciplinovano, da kažem, trčali.